أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى الله جل شانه gospodaru svih svjetova na blagodatima koje nam je podario. Salavat i selam donosimo na posljednjeg Allahova poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove plemenite ashabe i sve one koji ga budu slijedili u dobru do dana sudnjega. Kaže Allah Đelešanhu u suri Al-Qadr, A'udhu billahi mine shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lejletil qadr, wa ma edrake ma lejletul qadr, lejletul qadri khairun min alfi shahru, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. Mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti misliš šta je noć Kadr? Noć Kadr je bolja od hiljadu mjeseci. Meleki i Džibril s dozvolom gospodara svoga spuštaju se u njoj zbog odluke svake. Sigurnost je u njoj sve dok zora ne svani. Istinu je rekao uzvišeni Allah. O temi Lejletul Kadr nikada se ne može sve reći, niti je ikada o tome dosta govoriti. Zato ćemo u ovom izlaganju pokušati predočiti ono najbitnije vezano za ovu temu. U noći Kadr je, kako Allah Dželešanuhu kaže, počela objava Kur'ana. Ali šta je prethodilo prvoj objavi? 5 godina prije početka objave, kada je poslanik alejhisselam imao 35 godina, tokom Ramazana se počeo povlačiti u pećinu Hira, nedaleko od grada Mekke. Ramazan bi provodio u dubokom razmišljanju o stvaranju i smislu svega što ga okružuje. Tu je živio tjelesno skromnim, a duševno raskošnim životom. Po povratku u grad prvo bi učinio tavaf oko Kabe, a zatim bi išao kući. Prije same objave počeli su mu se javljati snovi i što mu se u snu prikazivalo, ostvarivalo bi mu se sljedećih dana. Ovo je faza jasnih i obistinjenih snova. U sljedećoj fazi poslaniku se javljaju i obraćaju čudni glasovi. On bi se osvrtao, ali kako nikoga nije vidio i nalazio, čudio bi se i uplašio. Glas nevidljivog počinje se javljati sve češće dok ne poprimi potpuni smisao. Nekada je poslanik čuo glas iz stijene i iz stabla drveća i taj glas ga je zvao po imenu i selamio ga. 610. godine po Isau alejhisselam, na 6 mjeseci prije Ramazana, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je napunio 40 godina i tog Ramazana on se po 5. put povuče u pećinu Hira na brdu svjetlosti. U oči Lejletul Kadra desi mu se nešto posebno. Lik sav sazdan od svjetlosti, Džibril i Emin, obrati mu se i oslovi ga: Muhammede, ja sam Melek Džibril i donosim ti Allahovu poruku da si odabran za Resulullaha. Pošto mu je po drugi put u životu otvorio prsa, očistio srce i dušu, pokazao kako da se abdesti i potpuno očisti, Džibril i Emin naredi Muhammedu da uči. Allahov poslanik mu odgovori: ja učiti ne znam. Tada ga Džibril obuhvati rukama, čvrsto ga stegnu i ponovo mu naredi da uči, a poslanik ponovi da učiti ne zna. Još jednom ga Džibril stegnu, pusti ga i reče: ponavljaj za mnom. Ikra bismi rabbike alladhi khalaq, khalaqal insane min alaq. Ikra wa rabbuke al-akram, alladhi allama bil qalam, allama al-insane ma lam ya'lam. Čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara, stvara čovjeka od ugruška. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj, koji poučava peru, koji čovjeka poučava onome što ne zna. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Ovo se dakle dogodilo u mjesecu Ramazanu u noći Kadr. Odlike Lejletul Kadra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem za suru Kadr rekao: ko prouči ovu suru, bit će nagrađen kao da je Ramazan postio i noć Kadra u ibadetu proveo. Dok je za noć Kadr rekao:
Ko provede ovu noć u ibadetu vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni prijašnji grijesi. Ako malo bolje pogledamo ajete koji govori o objavi Kur'ana, vidjet ćemo da je u njima preciziran samo mjesec u kome je počela objava, dok je noć ostala neodređena. Estaiz billah, hamim, wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lejletin mubareketin, inna kuna mundhirin, sadakallahu azim. Hamim, tako mi knjige jasne, mi smo počeli da je u blagoslovljenoj noći objavljujemo i mi doista opominjemo. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Estaiz billah, inna anzalnahu fi lejletil qadr, sadakallahu azim. Mi smo ga počeli objavljivati u noći kadr. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Estaiz billah, šehru ramadana alladhi unzile fihi l-Qur'an, sadakallahu azim. U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Prva dva ajeta jasno kažu da je početak objave Kur'ana bila noć koja ovdje nije precizirana. Treći ajet nas vodi samo do mjeseca u kome se nalazi noć u kojoj je počela objava Kur'ana, a to je Ramazan, mjesec islamskog posta. Jedno je sigurno, a to je da je noć kadr u Ramazanu i to u njegovoj posljednjoj trećini. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Iščekujte noć kadr u zadnjih 10 dana Ramazana." Noć kadr je vrijednija, važnija i značajnija od svih vrijednih, važnih i značajnih noći u islamu. Njenim imenom je nazvana i sura u Kur'anu. U njoj je počela objava Kur'ana. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je ovu noć nazvao blagoslovljenom, časnom, a zatim ju je sakrio. Ko provede ovu noć u ibadetu, učenju Kur'ana, klanjanju, razmišljanju, materijalnom pomaganju bližnjih, siromašnih i jetima, bit će mu oprošteni raniji grijesi. Vrijednost noći kadr. Noć kadr ima posebnu vrijednost koja se ogleda u sljedećem. U ovoj noći određuje se i zapisuje sudbina stvorenjima za narednu godinu. Ko ovu noć provede u namazu, vjerujući u njenu vrijednost i u Allahovo obećanje u njoj i nadajući se nagradi koja je u njoj obećana, bit će mu oprošteni grijesi koje je prije nje počinio. Također, od vrijednosti ove noći jesu smiraj i spokoj koji se na vjernike spuštaju zbog mnoštva ibadeta i oblika pokornosti koje u toj noći iskazuju uzvišenom Allahu. Vrijednost Lejletul Kadra odnosi se na vrijednost dobrih dijela u njoj, jer dijelo onoga ko se potrudi u ibadetu u toj noći bolje je od istog dijela učinjenog u 1000 drugih mjeseci. To je veliko dobro od uzvišenog Allaha. Veličanstveni Kur'an je objavljen u ovoj noći. Noć vrijednija od 1000 mjeseci. Mnogi mufesiri navode predaju Ibn Abasa i Mudžahida da je jedan čovjek iz Benu Israila nosio oružje i učestvovao u borbi na Allahovom putu 1000 mjeseci, što je zadivilo Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i ashabe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaželio je nešto slično i svojim sljedbenicima, pa se obratio uzvišenom Allahu riječima: "Gospodaru, ljudima iz mog ummeta dati su najkraći životi i najmanja mogućnost da urade dobra djela." Zato mu je Allah dao noć kadr i rekao mu da je ibadet njegovih sljedbenika u toj noći vrijedniji od 1000 mjeseci džihada u kojima je proveo taj čovjek iz Benu Israila. Malik u svome Muvatta'u navodi sljedeću predaju: "Allahovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallam, pokazani su životi prethodnih naroda, pa je izgledalo da su životi njegovih sljedbenika skraćeni, te da ne bi mogli uraditi dobrih dijela koliko su ih činili prethodni narodi u toku svojih dugih života. Zato mu je Allah dao noć kadr i učinio je vrijednijom od 1000 mjeseci." I Kur'an i hadis govore o tome da su prve generacije ljudi živjele daleko duže nego što danas ljudi žive. Tako, na primjer, u Kur'anu za Nuha alejhisselam stoji da je boravio među svojim sunarodnicima i pozivao ih na pravi put 950 godina.
U nekim hadisima se navodi da su prve generacije ljudi daleko duže živjele i da su ljudi iz tih generacija bili daleko krupnije građe od današnjih ljudi, te da se vremenom smanjivalo i jedno i drugo sve do umeta Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ove dvije predaje koje smo naveli također govore o tome, pa se iz svega može zaključiti da je noć kadr data sljedbenicima Muhameda sallallahu alejhi ve sellem kako bi je po mogućnosti provodili u ibadetu i tako zaradili se vape koje su prijašnji narodi mogli zaraditi tokom svojih dugih života. Šta činiti u noći kadr? Iz svega navedenog jasno se vidi da je noć kadr prilika kakva se samo jednom tokom čitave godine pojavljuje, pa zato vjernici treba da se potrude da se okoriste njenim blagodatima i da uberu njene plodove. U tom smislu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: onome ko provede noć kadr u ibadetu, vjerujući i nadajući se Allahovoj nagradi, bit će mu oprošteni prijašnji grijesi. Dakle, tu noć treba provesti u klanjanju dobrovoljnog namaza, učenju Kur'ana, učenju različitih oblika zikra, obraćanju uzvišenom putem dove i teube, te traženju oprosta od najmilostivijeg od svih milostivih. Posebno te noći uzvišenom treba upućivati dovu Allahumma inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahu moj, zaista si ti onaj koji prašta i voliš praštanje, pa oprosti mi. To vidimo iz hadisa u kojem stoji da je Aisha radijallahu anha jednom prilikom upitala vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem: kada bih znala koja noć je noć kadr, šta bi trebalo u njoj da izgovaram? Pa joj on odgovorio: izgovaraj Allahumma inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Kako prenosi Hazreti Aisha radijallahu anha, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio inače darežljiv i puno je činio ibadet, ali to je pojačavao u zadnjih 10 dana i noći Ramazana. On bi cijele noći provodio u ibadetu i skoro nikako ne bi spavao. Pored toga, budio je i članove svoje porodice u tim noćima kako bi ih i oni proveli u ibadetu. Iz svih navedenih predaja jasno je da bi na taj način trebalo da postupaju svi oni koji žele provesti noć kadr u ibadetu i tako zaslužiti veliku nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Molim uzvišenog Allaha da nam ukabuli naše ibadete i dobra djela tokom Ramazana, a da nam ova noć prođe onako kako milostivi od nas očekuje. Amin, ja rabbel alemin. Assalamu alaikum.